Nacionalna služba zapošljavanja, filijal u Pirotu, organizuje forum namenjen poslodavcima i našim socijalnim partnerima. Povod za forum jeste objavljivanje 13 javnih poziva za finansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja za ovu godinu, a sa ciljem da predstavimo naše javne pozive, da prezentujemo sadržinu, suštinu njihovu, da upoznamo naše socijalne partnere i poslodavce sa merama aktivne politike zapošljavanja i našim uslugama koje pružamo, da podstičemo zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, kao i da razvijemo partnerstvo, saradnju i inovativne rešenja na tržištu rada. Sami javni pozivi su objavljeni 20. februara, većina njih traji do 30. novembra sa određenim izuzecima. Izuzetak su javni pozivi koji se tiču isključivo zapošljavanja osoba s invaliditetom i oni traju do kraja godine. Reč je o javnom pozivu za subvenciju zarade za novo zaposlene osobe s invaliditetom koje se zapošljavaju na neodređeno vreme, zatim refundacija primerenih troškova prilagođavanja radnog mesta, kao i refundacija troškova zarade zaposleno koje pruža radnu asistenciju novo zaposlene osobe s invaliditetom. Izuzetak je javni poziv za organizovanje i sprovođenje javnih radova koji je otvoren do 27. marta, javni poziv za subvencionisanje samozapošljavanja do 10. aprila i javni poziv za učestvovanje u finansiranju obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog do 31. oktobra. Inače, za finansijsku podršku ovim merama izdvojeno je ukupno 6,3 milijardi dinara i 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Inače, lokalne samouprave dodatno mogu da izdvajaju i izdvajaju naše lokalne samouprave sredstva iz svojih budžeta, a sve u skladu sa njihovim lokalnim akcionim planovima, odnosno lokalnim planskim dokumentima u oblasti zapošljavanja. Kad sam već pomenula teže zapošljive kategorije, samo bih podsjetila o kojim licima je reč, odnosno kojim kategorijama, što je inače definisano akcionim planom za zapošljavanje za period 2021-2023. godina. Dakle, reč je o mladima do 30 godina života, bez završene srednje škole, starijima od 50, korisnicima novčane socijalne pomoći, osobama sa invaliditetom, Romima, dugoročno nezaposlenim i tehnološkom višku.